U godišnjem izveštaju policijske uprave u Sremskoj Mitrovici za prethodnu godinu se navodi da su zadovoljni bezbednosnom situacijom na teritoriji celog Srema. Posebno ističu da su rasvetljeni čak i najteži krivični prekršaji. Krivičnih dela protiv života i smrti u Sremu je 2023. bilo za 19 više nego u 2022. godini, ali ni jedno od četiri ubistava nije ostalo nerasvetljeno. Od 2014. rešeni su svi slučajevi ubistava, čak i jedno iz ranijeg perioda. Predstavljajući godišnji rad policijske uprave Sremska Mitrovica u 2023. godini, načelnik Đura Mandić je naglasio da je stanje bezbednosti u Sremu povoljno i stabilno, što potkrepljuju brojke. Posebno smo ponosni na činjenicu da smo registrovali 147 krivičnih dela imovinskog karaktera manje nego 2022. godine. Mogu vam reći da smo otkrili 31 krivično delo više iz oblasti krivičnih dela vezanih za promet i korišćenje narkotičkih sredstava i pored moratorijuma koji je bio na oružje i postupka u kome su građani mogli da vrate nelegalno oružje državi, podneli smo i 32 krivične prijave više zbog posjedovanja oružja i eksplozivnih materija. U oblasti suzbijanja kriminaliteta registrovano je za 103 dela manje nego 2022. Podnete su 92 krivične prijave protiv 95 učinioca za 110 krivičnih dela u oblasti privrednog kriminala. U strukturi ovih krivičnih dela preovlađuju zloupotreba položaja odgovornog lica i nedozvoljena trgovina. U svim oblastima procenti rasvetljavanja su daleko bolji. Posebno ističem oblast suzbijanja kriminaliteta, oblast očuvanja, povoljnog stanja javne bezbednosti u oblasti javnog reda i mira, povoljnog bezbednosti u oblasti bezbednosti saobraćaja i u oblasti zaštite od požara. U toku 2023. pripadnici Odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici imali su ukupno 1444 intervencije, a primetno je bio povećan broj požara na otvorenom. Nažalost, život su izgubile dve, a povređene četiri osobe. Broj povređenih lica, znači ne smrtno stradalih, ukupno je za 22. godinu bilo 91, 23. godine 89, neko smanjenje, ali u samom požaru imali smo 13 povređenih u 22. godini i samo 4 u 23. godini. Dakle, veliko povećanje broja požara, ali zato imamo smanjenje nastradalih i povređenih u požarima. U narednom periodu najavljena je pojačana kontrola tržnih centara. Konferenciji je uz Mandića i Nikolića prisustvovao i Zoran Lazić, zamenik načelnika policijske uprave Sremska Mitrovica.